Papa Lavsiku je rekao, američki narod mora da održi stav velikodušnosti prema imigrantima, poklapajući se sa 250-godišnjicom osnivanja Sjedinjenih Država, njegove zemlje porekla. Morate promeniti način na koji živite i stvari koje radite. Papa Lavsiv je rekao, imigranti su doprineli razvoju Sjedinjenih Država i da prihvatanje imigranata nije samo čin milosrđa, već priznanje dostojanstva svojstvenog svakom ljudskom biću. Morate promeniti način na koji živite i stvari koje radite. Ako vas neko udari po obrazu, neka udari po drugom obrazu. Ako vam neko uzme kaput, neka uzme košulju. Veliki Papa Lavsiku posjetio je italijansko ostrvo Lampedusa i kao odgovor na brojne smrti imigranata koji prelaze iz Afrike u Evropu, zatražio je od evropskih lidera da pojačaju podršku imigrantima.